Što može da se očekuje u narednih 100 dana administracije novog predsjednika Baracka Obame? Kolega Branko Mikašinović je o tome razgovarao sa Robertom Gelbardom, bivšim izaslanikom za Balkan u administraciji predsjednika Billa Clintona i članom tranzicionog tima za nacionalnu bezbednost predsjedničkog kandidata Baracka Obame, u čijoj kampanji je i učestvovao tokom protekle 2 godine. Predsjednik Obama i njegova administracija su nasledili neuobičajeno veliki broj zastrašujuće ozbiljnih problema. Prvi je ekonomska kriza koja ima globalne reperkusije. Predsjednik se već prvih dana usredsredio na stabilizaciju bankarskog sektora i pomoć Wall Streetu, ali i američkom narodu, da bi pomogao kućevlasnicima i okončao proces oduzimanja kuća zbog hipotekarnih potraživanja. Važno je da Sjedinjene Države sa novim izuzetnim ekonomskim timom koji predvodi sekretar za financije Tim Geithner i bivši sekretar za financije Larry Summers, sa kojima sam svojevremeno sarađivao, sada obnove poverenje u američku privredu i u zemlji i u svetu. Strukturni problemi američke privrede će zahtevati više vremena, ali obnavljanje poverenja u američku ekonomiju ima presudan značaj. Drugo pitanje sa kojim je Amerika suočena jeste izraelsko-palestinski problem, na koji je nova administracija također usredsređena. Simbolika dolaska predsjednika Obame u državni sekretarijat da prvog dana pozdravi novog državnog sekretara pokazuje koliku će važnost Obama pridavati inostranoj politici. Predsjednik Barack Obama je rekao u svom inauguracionom govoru da želi da pruži ruku saradnje muslimanskom svetu. Da li je to realno u svetu situacije na Bliskom istoku i u Afganistanu i Pakistanu? Rešenje bliskoistočnog problema je nužna komponenta boljih odnosa Sjedinjenih Država i muslimanskog sveta. To je centralno i hitno pitanje, kao i afganistansko-pakistanski problem. Drugo, suštinski element rešavanja odnosa na Bliskom istoku je jačanje NATO-a i produbljivanje i modernizovanje odnosa sa saveznicima. Treće, američki odnosi sa muslimanskim svetom su dvosmerni. Nije u pitanju samo šta će Sjedinjene Države da učine, nego i kretanje i saradnja arapskih i islamskih zemalja koje nisu bile dovoljno angažovane u saradnji sa međunarodnom zajednicom u rešavanju palestinsko-izraelskog problema. One nisu pokazale dovoljnu čvrstinu u odnosima sa Iranom, niti dovoljnu saradnju u pogledu Afganistana i Pakistana. Predsjednik Obama uživa veliki prestiž ne samo u islamskom, nego i u celom svetu. On može da poruči tim zemljama da treba da sarađuju da bi se ti problemi rešili na nov i kooperativan način. Obama je drugačiji, njegova etnička pripadnost je dramatično različita, a intelekt i obrazovanje mu također idu na ruku. On u stvari predstavlja kvalitativnu promjenu u pogledu nove vizije Sjedinjenih Država. Njegovo obrazovanje je izvanredno, na Harvardu i Kolumbiji. Sarađujući sa njim bio sam neopisivo impresioniran i sada biram reči kad to govorim njegovim savršenstvom. Šta očekujete u pogledu odnosa Sjedinjenih Država sa Rusijom i Balkanom, odnosno Srbijom? Bio sam proteklih nekoliko godina veoma uznemiren zbog politike Bushove administracije prema Balkanu i drugim regionima koje Bush potpuno ignorisao, barem prve 4 godine, dok se naredne 4 pažnja koncentrisala skoro isključivo na Kosovo. Balkan je veoma važan region. Sjedinjene Države treba tesno da sarađuju sa Evropskom unijom, Rusijom i drugim zemljama da bi se sačuvale dobiti iz protekle decenije. Mnogo puta sam ukazivao da je Srbija centralna zemlja na Balkanu i da se mora pomoći da ona napreduje i da se učvrste demokratija i stabilnost. Ako se to ne dogodi, ceo region će trpeti negativne posljedice. Mislim da sada u Srbiji imamo veoma dobru vlast na čelu sa predsjednikom Borisom Tadićem. Srbija je, kao i ceo svet, pogođena globalnom ekonomskom krizom. Sjedinjene Države treba tesno da sarađuju sa Evropskom unijom i Rusijom da bi Balkan ostao na pozitivnom kursu, posebno u pogledu Bosne i Hercegovine i Kosova i odnosa sa Srbijom. U pogledu Rusije Sjedinjenim Državama je potreban novi početak, uprkos nedavnoj neprijatnoj retorici, s obzirom da obe zemlje imaju veoma važnu ulogu i da treba da pronađu model konstruktivne saradnje.